Da li znate šta je holokaust? Holokaust? Pogledajte koliko je sati. Žao mi je. Počinje mi maraton Harry Potter filmova. Moram da idem. Zdravo! Ama bre čoveče, mene ne zanimaju spomenici nego motori. Šta je to holokaust? Pa odakle ja da znam što mene zanima? Mene zanima koliko košta ova limunada, a ne šta je holokaust. Šta mene to zanima? Kakav spomenik, nije li mu dosadno da se ne miče ni danu ni noću? Šta je holokaust? Šta mene zanima šta je holokaust? Mene zanima da li će Hurricane pobediti na Euroviziji, a ne šta je holokaust. Mene ne zanima holokaust. Mene zanimaju turske serije. Pitam se kad će da izađe nova epizoda moje omiljene serije. Šta je holokaust? Holokaust je ime za rješavanje konačnog pitanja Jevreja u nacističkoj Njemačkoj. Adolf Hitler je sistematski vršio uništavanje naroda na osnovu rasne, nacionalne, verske pripadnosti, među kojima je stradalo oko 6 miliona Jevreja, no stradalo je i veliki broj Roma kao i pripadnika slovenskih naroda. Da li postoji spomenik u našoj blizini posvećen žrtvama holokausta? Spomenik u Jabuci posvećen je stradalim Jevrejima, Romima i drugim narodima iz Južnog Banata tokom Drugog svjetskog rata. Ovaj spomenik predstavlja mjesto godišnjih komemoracija jevrejskih i romskih organizacijama u kojima učestvuju i boračke i sindikalne organizacije, predstavnici grada, više ambasada kao i škole. Da li znate kad se obeležava Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta? Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 1. novembra 2005. godine odlučila da 27. januar, dan kada je Crvena armija oslobodila kompleks njemačkih koncentracionih logora poznat kao Auschwitz, proglasi Međunarodnim danom sjećanja na žrtve holokausta.